kao mali mačke, bacali u šahte. Kasnije smo devojkama umetali patke. Bile su žnaru, bile su i slatke. Nekada... Ja sam Ajsni Gruti, najbolji, najjači influencer i youtuber, a radi mi gasifikaciju. Sve upravo. Zdravo svima, ja sam Ajsni Gruti, najbolji youtuber i influencer. Zato što... Negrutin do jaja. Negrutin do jaja. Riba, ribi, grizi i rep. Super oči, dobar godze, dobar sisi. Serbija do Tokija. Ej! Bad copy! 9. august! Kladovo! Danube Fun Fest! Topila se pre. Čim se ovo ne pali, dobro? Što ne? 49. Bad copy! Club Tube! Bad! Austrija! Evropska unija! Studio! Hip hop. Pa ništa rekao, vidi uzmi vrišle neke nešto. U petak! Novi Bad Copy spot! Evo ga Proker i evo nas opet, sutra novi spot, a i zaklija i smokej! Ja sam Ajsni Grutin, a ovo je moja dogma. Bravo, Bakir. Ha? Bio Bakir. Ja sam Ajsni Gucci, hvala vam što ste moju pesmu Abu Dhabi izabrali za Maskom hit 2019. Yeah.
Yo, rap, samo te oči, Pizza Master, i na ono min, pa i sad. Dođi vam, Boši, sto. Pa i sad, pa i sad. Opalac, Milence. Opalac, Milence, idemo. Opalac, Milence. Baci oko tamo. Direkt na kameni. Opalac, Milence. Opa! Kad kupujete ugljen, morate da opipate da li ima hedove. Znači, to je kao kad kupujete vutru i onda opipaš da li ima hedova. Je. Ako ti supa, onda vratiš. To hot for stage! Yeah! Ajsni, Belek Spot Centar, 29. februara, u pola 10, za 6 dana. Pukodan Karadaji! Karadaji! Ajslag! Ajslag! Yeah! Ajslag! Ja! Ajmo sjad! Nekada krakate, a nekada i krakate. Kade prd! Aaaaaah! Kakav nema niko, tu moraš jesti sir da bi izašao na ulicu. Ispodriguj se na žuru jer to je pravi geto, to način je života. Viršo je sa semfom.